Iako će sredstva za subvencije poljoprivrednicima u 2015. biti manja nego ove godine, dobro je što je resorno ministarstvo uspjelo da kroz mere štednje obezbedi dodatna sredstva koja će se iskoristiti za isplatu dugovanja. Tako će prema poljoprivrednim proizvođačima u naredna dva dana biti izmirene sve obaveze. Izjavila je gostujući u emisiji Brazde resorna ministarka Snežana Bogosavljević-Bošković. Kada je reč o budžetu, agrarna kasa za narednu godinu je za 10% manja. Za direktna plaćanja poljoprivrednicima, plaćanja po hektaru, po grlu stoke, za premije za mleko i za posticanje drugih vidova u oblasti poljoprivrede, 90% sredstava iz agrarnog budžeta bit će izdvojeno naredne godine. Precizni iznosi za svaku pojedinu meru definisat će se u uredbi čije je donošenje planirano za kraj januara mjeseca. Izvesno je da će se u narednom periodu subvencionisati samo površine do 20 hektara, kao i da će iz sistema subvencija biti izuzeti zakupci državne zemlje. Čujmo i reč poljoprivrednika. Nekako mi je to jako malo, u stvari jako velika razlika između onih 100 hektara i sad 20. Primjer radi da su uzeli pa spustili na 80 hektara ili da su na 70, bilo bi logičnije, ili da su podigli na 150, bilo bi još bolje. Ipak, iako je agrarna kasa za narednu godinu manja, neće biti nezadovoljnih, jer čak 95% poljoprivrednih gazdinstava ne bi trebalo da osjeti bitne promjene u sistemu subvencija, poručila je ministarka Snežana Bogosavljević-Bošković.